2013. godina u Gračanici je ispraćena čini se mnogo bolje nego što je to ona zaslužila. Ili su Gračanlije sa toliko veselja pohrlile u susret novoj godini očekujući od nje da im donese sve ono što nisu sve dosadašnji. Što god da donese nova 2014. u Gračanici je dočekana bučno, veselo i veličanstveno. Bilo je sinoć u Gračanici veselo na sve strane, ugostiteljski kapaciteti rasprodani. No čini se da su se najbolje proveli oni koji su iskombinovali, malo u svojim domovima, a potom u čaršiju gdje je zaista i bilo najveselije. Gračanica u svečanom novogodišnjem ruhu, čaršija od Cahat Kule pa do centralnog parka ispunjena hiljadama Gračanlija. Kako se približavala ponoć i što su kazaljke na sahatima Gračaničke Cahat Kule bile bliže 12, tako se i centar Gračanice sve više pretvarao u pravi vulkan. Dobra muzika, ugodna noć i hiljade raspoloženih Gračanlija. Desetak sekundi pred ponoć počelo je odbrojavanje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobro večer, Gračanico! Sretna vam nova 2014. godina! Želim da zaboravite na sve probleme koji su nas vratili ove godine, sve što nam se loše desilo. Hajdemo zajedno večeras sa više optimizma ući 2014. godinu, zaboraviti sve. Vjerujte da hoće i mora biti bolja 2014. Mora i ovoj Bosni i Hercegovini, ovom narodu, da usija sunce. Molimo Boga, pošaljimo poruku i Gračanice političarima, zaboravite na svoje, posvijete se više građanima ove zemlje Bosne i Hercegovine. Prve minute 2014. godine nebo iznad Gračanice osvijetlio je vatromet. Učenici gimnazije dr. Mustafa Kamarić svake godine, pa su tako i ove, prikupili sredstva i za jedan broj učenika osnovnih škola obezbijedili novogodišnje paketiće. Kako su Gračanlije dočekale novu 2014. godinu, red bi bio da im se ona bar malo oduži. I zaista bude bolja od svih dosadašnjih.